Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, draga braćo i poštovane sestre. Ovo je novo predavanje iz arapskog kursa uh, Arapski jezik za početnike. Uh, uglavnom, prije nek što danas skočimo u lekciju i u predavanje, htjelo bih na početku reći da je izašla uh, moja uh, knjiga za ovaj kurs, tako da ju možete trenutno nabaviti. Uh, ovdje ispod onaj možete vidjeti uh, broj telefona od brata koji prodaje knjigu, knjiga je 15 maraka evo ukratko da vam ju onaj, prezentiram uh, znači uh, dijelo kao samo, znači evo vidite ovdje onaj, sastavljeno je i znači ova četiri jel, segmenta na početku imate jedan moj predgovor gdje možete onaj, pogledati kako je knjiga napravljena kako je knjiga onaj, nastajala Um, i određene znači stvari uh, koje sam koje sam dodao znači u knjigu i tako dalje. Onda imamo uh, posebno poglavi arapske lekcije. U tim arapskim lekcijama, evo samo da vam pokažem direktno. Ehm um, evo arapske lekcije. Znači ovdje imate za svaku lekciju prije same lekcije imate imate znači moj komentar za tu lekciju. Nakon znači te uh, nakon mog komentara dolazi ta lekcija. To jest uh, arapski tekst uh, te lekcije ovo se malo razlikuje od um, knjige koju sam radio u slovenačkom jeziku odnosno u slovenskom jeziku zato što tamo sam ove svoje komentare ubacio na kraj knjige pa su mi neka braća i sestre koji su učili znači um, tu knjigu tako na slovenačkom jeziku na slovenskom jeziku rekli su mi da to ubacim ovako um, odma na početku ono što sam također dodao u bosanskoj verziji jesu evo ove ovake onaj prijevodi ovih vježbi znači i krovoktub ok da znaš znači šta to znači onaj pročitaj i prepiši jel um, također što sam dodao jesu, jesu na kraju da sam preveo ove um, znači nove riječi koje navodi taj autor jel onda na stranici 217 imamo riječnik taj riječnik znači napravio sam sasvim jednostavno to jest onaj gledao sam početne ove početna slova Jel, i tako sortirao riječ, nisam, znači, išao gledat korijen, jer bi to, mislim, da bi bilo malo to teško za nekog kod te kući arapski jezik da ga opterećujemo satim, pa tako, evo, recimo, imaš, znači, recimo, neki harf, ha, i onda, inače, imaš sve riječi koje se nalaze u knjizi, evo. I mislim da ima oko više od 300 riječi, evo. I na kraju, sasvim na kraju, evo, e, uh, znači na kraju uh, sam sakupio sva rješenja znači knjige tako da sam ih riješio ona i napisao vama tako da možete provjeriti ova vaša rješenja sa rješenjima koja su um, koje ste vi napisali el kao rješenja vježbi Pa tako, onaj, to, to je ukratko onaj, prvo dijelo. Inšallah, u teala, ako će se ovo prvo, prva jel, knjiga vrlo brzo prodati, onaj, napraćemo odmah i drugu e tako nako imam u cilju da opr naprim znači sve ti, sve tri knjige koje su došle um onaj koje se uče Ovo je knjiga kao što sam dan i dana objasnio um, znači knjiga koja se dugo vremena učila na univerzitetu Medin um, i i, i danas se uči kraj krajeva. Znači kurs je isproban i Hajmo znači u današnju lekciju. Znači sad oni koji imate knjigu možete to jednostavno pratiti. Trenutno se nalazimo na 12. lekciji, stranica 111, malo su sada drugačije stranice, ali sve je to u PDK. uh, vrlo, vrlo slično. Uglavnom, u 12. lekciji ono što ćemo naučiti jeste, um, znači, do sada bili smo naučili ente, jel de, ličnu zamjenicu koja znači ti i koristimo ju za muški rod jednine drugo lice. A danas ćemo naučiti enti, enti što je, što, koju koristimo za drugo lice ženskog roda jednine također uh, prisvojnu zamjenicu, prisvojna zamjenica jeste ki, ah, znači dok je, dok je prisvojna zamjenica za muški rod bila ke, jel, tvoje, ovdje imamo ki, tvoja. Uh, imamo ovdje nekoliko primjera, onaj, piše min ejne enti, ene min rijad, znači odakle si ti, ja sam iz rijada, ki, kako se zoveš, ismi anjina, ismi amina, moje ime je Amina i tako dalje. Onda naučimo koristiti onaj ženski oblik glagola zehebe. Zehebe. Um, znači, zehebe rekli smo da znači on je otišao, odnosno otišao je. E sad, ako hoćemo reći ona je otišla, to jednostavno napravimo tako da dodamo ovaj t, kao što vidite ovdje sa sukunom, na kraju riječi. Pa tako zehebe postane zehebet. Konkretno u ovom primjeru imamo zehebe, zehebet, jel, otišla je, hoređe, hoređet, izašla je, dželese, dželese, cijela je. I tako dalje. I tako važi za sve te glagole onaj, arapske uh, u proteklom obliku, jel. Znači, sad udavanjem tog t sa sukunom, to znači da je to ženski rod uh, jednine treci, treće lice. Um, onda također uh, naučimo još neke uh, druge stvari poput ovoga, uh, znači kad imamo um, znači, um, kad ovaj glagol, znači ženskog roda, jel, dođe sa uh, riječu koja ima određeni član. U tom slučaju, taj t, jel, sa sukunom, dobije na kraju kesru, kao što imamo u ovom primjeru. Znači, džele at to libetu postane džele to libetu a i zašto dolazi do ovoga zato što smo ako ako jesmo ako nismo sad ćemo to uh, objasniti znači nikad ne može se desiti uh, da imamo jednu riječ u arapskom jeziku koja završava sa sukunom i drugu riječ koja počinje sa sukunom saće neko pitati, pa dobro kako sada ova riječ to libetu počinje sa sukunom Lijepo. Znači, ovaj elif ispušta se, ispuštamo ga. Znači, preskočimo ga, jel, spojimo ga. Zašto? Zato što smo rekli da je to slabi hemze, hemze tu lwasl. Ako ne znate šta je to, vrate se nazad na prošle lekcije. Ona i, I preskočimo ga ako ispred njega se nalazi neka riječ. To smo bili rekli. I zbog toga, jel tako, ovdje imamo na toju, ovaj to, ima sukun. Prvo znači, dolazi toa sa sukunom, onda dolazi toa sa fethom i zbog toga moramo, znači imamo dva sukuna koja se sretnu i nemoguće je to drugačije pročitati osim na takav način da dodamo da dodamo kesru. Uh, s um, možda ovdje to nije toliko dobro ilustrirano, ljepše bi bilo recimo ako bi ovdje upotrebio riječ el mudarrisa, el mudarrisa, učiteljica, um, pa, bi vi, pa bi vidjeli znači taj sukun na lamu. Jel? bilo bi dželese til mudarrisatu, jalasatil mudarrisatu. I tako dalje. Onda upoznamo uh, odnosnu zamjenicu elezi, već smo upoznali, upoznamo sad njen ženski dio, a to je elleti, LT, el Kao što imamo ovdje, li me ni sa'atu leti ala seriri čiji je sad koji je na posteli. El leti koristi se za ženski rod, to je za riječ ženskog roda i kao što vidimo ovdje, sa'a, sa'a, jeste ženskog roda. I ovdje, evo samo naći da dodamo to kao ako smo već to spomenuli u ovoj a, prošlom tom segmentu. Onaj ovde limen, je tako, limen, chi limen taj nu na kraju ima sukun i ovaj sa također ima sukun, počinje znači sa sukunom, zato kažemo limenisaatu. Limenisaatu. Jer inače ne možemo reći kako ćemo reći limen sa nemoguće, je Nemoguće onda upoznamo akcenat sa ličnom zamjenicom. Um, recimo u ovom primjeru e za qalamuka ja muhammedu da li ovo tvoje pero muhammede la hada qalamuka anta ne ovo je tvoje pero ne ovo je tvoje pero uh, znači bilo bi dovoljno ako bi ja bih rekao la hada qalamuka ne ovo je tvoje pero međutim uh, dozvoljeno je da koristim uh, onda na kraju ličnu zamjenicu kako bi stavio neki akcenat znači to, to je tvoje pero i to nekad koristimo kao što sam ovdje objasnio kada postoji sumnja ili nejasnoća u govoru. I to možemo raditi također sa, sa ostalim ličnim zamjenicama, recimo da kažemo Haza za kole mu hu hue, ha ili Haza za ha hije, ili Laza za kole mi ena, la kole mi kole mi ena. Ovo je moje pero. E, um, ovo je više manje, da kažemo, tome je samo kao zanimljivost i koristi se također u ovoj uh, knjizi i često ovo Arapi koriste, znači ovo nije nešto uh, nešto novo i fino je da ovo naučimo, onaj, bit ćemo, kako breko rekao, elokventniji, jel, ako budemo koristili ovake, ovake um, strukture. Uglavnom, nalazimo se trenutno znači, u 12. lekciji, kao što smo bili na početku rekli. Imamo ovdje razgovor između El Bintu, a, uh, neka čerka, je tako, I između suad, suad uh, su je inače žensko ime, tako da uh, znači rekli smo da ženska vlasta imena nemaju na kraju tenvin, tako da kažemo suadu, suadu, a ne suadun. I znači suad uh, kaže «assalamu alejki wa rahmetullahi wa barakatuhu Albintu bintu wa alejki salamu wa rahmetullahi wa barakatuhu». Ovdje imamo onaj odma upotrebljen ovaj ki. tako na kraju, što znači neka je selam na tebe, na tebe. Ženski rod, je tako? Na tebe ženski rod. Um, drugo lice, je I sad ide znači naprijed razgovor. Kayfa haluki ya bintu? Znači ona nju sada pita kako si ti. Znači ne može joj reći kejfe haluke jer bi to bilo pogrešno jer se ke koristi za muški rod drugo lice jedanine, dok se ki koristi za ženski rod drugo lice uh, jedanine. Kefe halu ki ja bintu? Ene bi hajirin walhamdulillah. Min ejne enti min ejne enti odakle si? Ene min mesmu ki ismi amina ismi aminatu. tu. Ejne ebuki Ebi huna fil medinetil munawarati. Hua muadjihun fil medresati thane ujeti. Uh, uh, znači, moj otac je ovde u medini, munawari. Hua muadjihun. Znači, ovdje gore manika onaj teštit, pa ga stavite. Muadjihun. Muadjihun. Znači, stavite teštit iznad ove uh, fethe, pa će ta fetha postati kesra, jel? Huwe mu veđihun fil medresati thanevi. Znači, on je mu veđih u srednjoj školi. Um, ovaj, ova riječ mu edžih, um, to može značiti više, više stvari, može biti instruktor, instruktor, znači u smislu da je ko neke vrste profesor, a može biti isto kao neki vodič. vodič. Ima još neke druge onaj riječi, e, um, značenja koje ova riječ ona ima. Um, ali možete koristiti jedno od to od to dvoje Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Wa ayna ummuki? Gdje tvoja mati? Hiya aydan huna, hiya tabibatan fi fel al-wiladati. Ona je također ovdje, znači ona je također u Medini, ona je doktorica. Jel? Doktorica fi fel vila deti. Mustašfel Vujladeti e, jeste, dragi moji, jeste porodilište. Znači, to je bolnica, jel, u kojoj <laughs> rađaju se onaj, djeca, jel. Znači, to je bolnica, znači, koja samo ima, znači, ocijek e, za, za, taj, za taj dio medicine. Uomen hadih il fetatu ledi me'aki ehije uhtuki. I ko je ova ova cura koja je sa tobom, da li ona tvoja sestra? La bintu e ammi. Ne, ona je čerka od, od brata od moga oca. Jel, am jeste brat od oca. Stric, kao neke vrste dođe. Jel? La bintu e bintu ammi. Mesmuha, mesmuha, kako se zove? Ismuha Fatimetu, ime je Fatima. E hi e zemile tuki. Reč zemil ili zemile, jel, zemile, Uh, inače, znači, um, ko neke vrste zemljaka, jel, drug, prijatelj i tako dalje, međutim, u ovom kontekstu koristi se kao da li ona, um, kako breku, da ona tvoja kolegica u školi, jel, da li ona tvoja kolegica u školi. Pa kaže, la, ne nije, ene fil medresetil mutavasitoti, wa hije fil medresetih sanevijeti. Ne, ja sam znači u, još u osnovnoj školi drugi stepen, a ona je onaj u srednoj školi. Eleki uhtun imaš li sestru? La ma li uhtun. Ne, nemam sestru. I bili smo rekli da ova riječ ma može se koristiti kao negacija, pa se vrata na prošle dersove ako još niste to onaj osvojili. Ma li uhtun. I rekli smo također ovaj li da se koristi onaj za društvene veze ne nemam sestru, jel? Eleki ehun, da li imaš brata? Nam li ehun kebirun, wa huve talibun bil džamijati. Da imam brata, kebir, onaj, rekli smo da znači velik, velik. Međutim, u, može isto značiti star, stariji, jel? E, pa tako ovdje može da se ovo prevede li ehun kebirun, znači može biti imam većeg brata, a može također biti ona imam starijeg brata, znači to je brat koji je stariji od nje, jel? Uh, Naam li, ehun kebirun, wa huve talibun bil džamija. I on je student na, univerzitetu. Wa mena hada tiflu lezi i ko je, um, ko, je ovo, ko je ovo djete koje je sa tobom, huve bnu on je sin moga brata mesmuhu, kak mu ime? Ismuhu Sa'adun, njegovo ime je Sa'ad. E ummiki fil bejti l'ane, da li je tvoja mati trenutno u, u, kući? La zahabat ila al mustašfa. La zahabat ila al mustašfa. Ne otišla je u, u bolnicu. Znači, to je bio neki kraći dijalog, onaj... Um, Pokušajte ga što bolje onaj, osvojiti, što bolje razumiti. Nije nešto poseban, Znači, više ili manje, kao što sam rekao, znači, svaka ova lekcija ima neku, da kažemo tome, o srednju, jel? Srednju temu. I srednja tema ove lekcije jeste, znači, da čovjek e, nauči upotrebljavati ženske glagole, da nauči onaj, upotrebljavati a, ke, e, odnosno ki, i da nauči upotrebljavati LT, e i n-ti. I sad imamo ovde vježbe. Prva vježba jeste ekroaktub, pročitaj i prepiši. Uh, pa tako, kao što sam dosta da već više puta rekao, potrebno je sve ove izjave prepisati, tako ćete naučiti ljepše pisati onaj, i dobit ćete taj, taj osjećaj za, arapsku, za, arpske, za arpska slova. Pa hajmo pročitati onaj ove izjave. Piše prva izjava. Kejfe halu ke ja ebi. Znači, Gledajte, draga braćo i poštovane sestre, znači morate pogledati uvijek koja riječ dolazi nakon, nakon, um, kako bi rekao, nakon neke ove prije svojine zamjenice. E, zato što normalno ovo može biti haluke a može biti haluki. Znači, tvoje stanje, je muški ženski rod. I zato je nužno jel da ja pogledam šta se nalazi nakon toga i ovdje se nalazi riječ ebi moj otac i znači e, e, zato može biti samo haluke, haluke, a ne haluki. Znači, to je vrlo vrlo bitno onaj kad čitate općenito onaj e, islamsku literaturu Um, koja, kao što smo rekli, nema nema pomožnih, jel, uh, crta. Kefe halu ke ja ebi? Kefe Haluke ke ja ebi? Kako si ti, znači, kako se osjećaš, jel, kako je tvoje stanje, o, moj oče. Kejfe halu ki ja umi? Ja umi. Ej nebnu ki ja zej nebu? Ej nebnu ki ja zej nebu? Zahbe ilal mesđit? Zahbe ilal mesđidi? اين بنتك يا امنه ذهبت الى المدرسه реч ذهبت ناتشي ناتشي دات بنت بنت женског لمن لمن هذه الساعه الجميله أهي لك يا فاطمه نعم هي لي هذا قلمك يا محمد لا هذا قلمك انت تلك um, se jaratul التي خرجت ti من ane, minel medresetil il mudiri». Malo sam se nasmio zato što onaj... Znači, pokušajte ovu rječenicu pročitati tako kao što sam ja pročitao. Znači, bez stajanja. Bez stajanja. Znači, ne da kažeš «Tilke sejaretul jaratul džemile, elle ti hoređatile ane, minel medresetil il mudiri». Nego, pokušajte ovo odmah, znači, sve pročitati sa dodavanjem, znači, donatnih slova i spajanjem, kao što smo to bili rekli. Znači, ovde Hoređet El Ane, ovaj Hoređet dobiva ode na, na kraju Kesru. Hoređet Il Ane, kako bi čovjek mogao ovo da pročita bez problema, jer dolazi Elif koji se preskače. Um, značenje ovoga jeste um, um, Tilke Sejara Turđemir, znači, ono, ono tamo auto, ne, odnosno ono auto, ono lijepo auto koje je sada izašlo iz medrese, jeste od mudira, jeste od direktora te medrese, jel? E ente la uhti, la ene mudarrisetun. Nadam se da više i manje razumijete ove sve rečenice, tako da uh, nećemo se zamaravati oko puno sa prijevodom U drugoj onaj vježbi to ćete sami odraditi, znači potrebno je pročitati sljedeće rečenice, a zatim napisati ženski oblik tih rečenica kao što je pokazano u primjeru. Znači u primjeru imamo ovdje, piše Mithal, primjer kaže Ejne kolemuke ja ebi, gdje je tvoje pero o moj oče? Ejne kolemuki ja ummi. Znači potrebno je, potrebno je samo naći ovu ličnu prisvojnu znači, zamjenicu, a, uh, promijeniti u ženski rod. U ženski rod. Tako da, onaj, mislim da nećete ovdje imati nekih problema. Evo, ako, se, ako rješimo prvi primjer. E indake kolemun ja Muhammedu. da li imaš pero o Muhammede? Znači, za Aminu ne bi, ne bi joj rekao e uh, indake uh, inda e nego bi joj rekao e uh, indaki e uh, indaki kolemun. Da li imaš, znači, pero o Amina? I tako dalje da se ne odustavljamo, e, od, ustavljamo, to možete fino sami urad e, i provjeti rješenja na kraju knjige. Onda imamo treću, e, treću vježbu, piše promijeni subjekat vršinac radnje u ženski rod. Mithal piše, primjer kaže, Haradja Muhammedun min el bejti. Izašao je Muhammed iz kuće. Za žensku bi bilo, Haradjet aminetu min el bejti. Haradjet aminetu min el bejti. Izašla je Amina iz kuće. I tako imamo za druge. Znači, prvi primjer bio recimo, zehebel uh, mudarrisu il alfosli, otišao je uh, mudarris, učitelj uh, u razred ili do razreda učionice. Za žensko bi bilo zehebet. I ovdje bi došlo do Spanja pa bi rekli, zehebet il mudarrisatu il alfosli. Znači, otišao je do, do razreda do učionice. I tako pokušajte ove druge onaj odrati nije to nešto teško. U treće, u četvrtoj imamo piše ta'ammal ma yali razmisli ili um, onaj razmisli znači o onome što slijedi. To jest obrati pažnju na to onaj um, posmatraj ta'ammal. I tu, tu, je taj onaj pravilo koje sam rekao, znači piše dželeset set to libetu i sad ako ovo hoćemo pročitati Uh, moramo naravno onaj dodati kestru pa kažemo džele se ti to libe tu. Znači ovaj sukun pretvori se u kestru Ovo nema, vjerujte mi, nikakve baš posebne veze. Uh, da kažem tome sa gramatikom, više ima sa čitanjem. I ovoga je u Kur'anu puno, mnogo. Međutim, znate onaj u ovim mushafima koje mi trenutno imamo, uh, normalno da su da je nama ulema to olakšalo, odnosno oni koji su pisali, jel, uh, dodavali te ta pomožna, pomožne znakove olakšali su nam to na takav način da su odma dodali kesru. Odma su dodali šta? Kesru. Nisu znači puštali um, um, sukune. nisu puštali sukune. Uh, Proverite to malo, ona kako kako uh, vam je puno olakšano učenje Kur'ana. peti primjer, uh, peta vježba kaže pročitaj sljedeće rečenice. Imamo ovdje četiri izjave. Um, koje se više manje znači fokusiraju na ovu odnosnu zamjenicu elezi, odnosno LT, pa imamo piše meni l'fetellezi hoređe min bejtik el'ane huabnu ammi. Ko je dječak koji je izašao iz tvoje ku kuće sad, trenutno, el'ane, ibn ammi, on je sin od, jel', moga strica, jel'. Um, drugi primjer jeste men il fetatu leti, men il fetatu leti harajat min bejti kal ane ja Muhammedu, hije bintu haleti. Bintu haleti. Znači, ko je, um, ko je znači, djevojka, jel, koja je izašla iz tvoje kuće, koja je sad izašla iz tvoje kuće u Muhammede, ona je čerka, čerka od moje hale. Hale jeste, E uh, znači to je sestra od mame, sestra od mame, tetka, je l? Treći primjer jeste limanil miftahu alladhi ala al mektebi huwa lil-mudarris. Či je ključ koji je na mektebu na radnom stolu, on je od od učitelja. I zadnji primjer jeste limani sa'atu allati ala al-sariri hiya li-zawji čiji je sad koji je na postelji, on je od, od supruga, od muža moje sestre. Na. Šesti, šesta vježba jeste dopuni sljedeće rečenice sa odgovarajućom odnosnom zamjenicom LZ ili LT. ja sam inače potrudio se da u ovoj knjizi nisam koristio toliko puno arapske terminologije iz razloga kako ne bi otežao učeniku, I uh, više ili manje ću uh, koristiti um, terminologiju u drugoj knjizi, inša ta'ala. Inače se kaže, odnosno odnosnoj je zamjenici, jeste ism meusul. Ism meusul. Uh, um, tako se inače kaže, uh, odnosno zamjenici na arapskom jeziku. I ovdje je, znači, faktički je potrebno samo ubaciti elezi ili eleti. El pa ovo možete sami uraditi, evo prvu, prvu vježbu ćemo sami, el kitabu, el kitabu, Sad znači ili je eleti ili je elezi, znači potrebno je znati da li je kitab, da li je muškog ili ženskog roda, znamo da je muškog roda, znači kažemo elezi, el kitabu lezi, ale el mekteb ili mudarrisi. I tako možete za, za sljedeće onaj, um, primjere uraditi sami, nisu nekako teški. Ako bude neko pitanje, naravno možete se mi uvijek obratiti, to nije nikakav problem. Ovdje možda imamo samo neku uh, novu riječ, a to je riječ šađara. Možda je to jedna riječ koju do sada još nismo sreli. A šeđara znači drvo. Drvo. Na. Mali zija i sve to drugo smo upoznali. I na kraju, dragi moji, imamo, prije nešto završimo sa lekcijom, imamo nove riječi, kao što je u svakoj um, lekciji. Al kelimatu lđedide. I imamo prvu riječ. Al ammu. Al ammu. Al ammu i piše definicija ehul eb. Ehul ebi. Brat od oca. Brat od oca. Rekli smo da riječ eh i riječ eb kada dolaze kao mudov, dobivaju wow, dobivaju taj wow. Zato, se, zato je ovaj wow ovdje. Ja. Ehul eb. El ammetu jeste uhtul eb, sestra od oca. Sestra od oca. Znači to dođe ko neka tetka po ocu. Jel? Tetka po ocu ovo je Uh, tetak, stric <laughs> po ocu, uh, onda imamo riječ elaholu, elaholu, to je ehul ummi, ehul ummi, to je brat od matere. Elaholetu jeste uhtul ummi, jeste sestra od matere. Znači, šta je ovo, tetak, tetka, jel? Dajđa tetka, Kako god. I zadnje što nam ostane jeste riječ elfelehu, elfelehu, seljak, i riječ mustešfel vila deti porodilište. Pa tako ovdje ćemo završiti sa današnjom lekcijom. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da se svi koristimo od ovoga. Allah vam dao svako dobro i vidimo se u sljedećoj lekciji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.